Delegacija grada Pirota i srpski deo regiona Nišava pojavljuje se redovno na konferencijama i manifestacijama koje se održavaju u Briselu, gde se promoviše regionalna i prekogranična saradnja. To je deo naših aktivnosti koje smo predvideli našim planom rada i koje su predviđene godišnjim akcijalnim planom rada Euroregiona Niša, odnosno srpskog dela Euroregiona Niša. Naravno, svi pozivi se upućuju redovno i našim prijateljima i kolegama sa bugarske strane. Euroregion Niša, srpski deo i grad Pirot su pokrenuli inicijativu početkom ove godine o osnivanju nove teritorijalne saradnje na osnovu odluke komisije, Evropske komisije iz 2006. godine o osnivanju evropskog grupisanja teritorijalne saradnje. Mi smo pokrenuli inicijativu da se tri postojeća euroregiona na granicama Srbije i Bugarske i Rumunije objedine u prvu teritorijalnu saradnju, grupisanu, evropsku, dakle teritorijalnu saradnju, skraćeno EGTC, Eurobalkan, tako da bi ova inicijativa trebala da, kao što sam već rekao, bila prva takve vrste u ovom delu Evrope. Naišli smo na sjajnu podršku Komiteta za regione Evropske unije. Prisustvovali smo 8. sednici EGTC platforme koja se bavi upravo radom postojećih EGTC-a. Prisustvovalo je preko 70 predstavnika evropskih EGTC-a i svi su naravno zdušno podržali našu inicijativu s obzirom da je to prvi EGTC u ovom delu Evrope. Nismo prvi put prvi u nečemu definitivno, ali ovakvi sastanci mnogo znače, posebno i zbog iskustava i zbog kontakata koji se uspostavljaju tamo. Ipak tamo je 7-8 hiljada ljudi bilo. Evropski dani regija i gradova su izuzetno važna manifestacija koja se prve nedelje oktobra tradicionalno održava u Briselu. Grad Pirot je učestvovao više puta do sada, ali ove godine smo učestvovali kao predstavnici Euroregiona Nišava, što nam je dalo priliku i mogućnost da uspostavimo brojne kontakte i da razgovaramo sa predstavnicima drugih gradova i regije Evrope, da prezentujemo naša iskustva, da razmenimo naša mišljenja i ono što je najvažnije, ove godine se razgovaralo o novoj kohezionoj politici i o mogućnosti finansiranja novih projekata prekogranične saradnje, pošto se 2020. godine završava jedan period i počinje novi. Mislim da grad Pirot, upravo kao što ste rekli, kao što ste primetili, ide ispred brojnih gradova u Srbiji. Između ostalog, grad Pirot je lider u apliciranju za evropske fondove preko IPA fondova prekogranične saradnje, a ovoga puta, zahvaljujući dakle, novoj formi i mehanizmu prekogranične saradnje, bit će nam dostupni i brojni drugi evropski fondovi, jer će EGTC biti registrovan kao pravno lice u Briselu i bit će prepoznat od Evropske komisije i od ostalih evropskih institucija kao pravno dakle, lice sa srpske, bugarske i rumunske strane. Sedište bi trebalo da bude u Vidinu, a kancelarija je jedna upravo ovde u Pirotu. Kažem još jednom da objedinimo rad dosadašnjih euroregiona u jednu teritorijalnu saradnju koja je od strane Evrope prepoznata kao pravni subjektivitet. Osnivanje EGTC-a je jedan kompleksan i zahtevan proces koji zahteva pre svega saradnju gradova, regija i opština i okruga sa srpske, bugarske i rumunske strane. Želimo da dosadašnje iskustva, dosadašnje mehanizme prekogranične saradnje, institucije civilnog sektora, biznis sektora objedinimo, da sa njima napravimo dakle, razgovore. Mi smo već imali razgovore u Bugarskoj sa gradom Montanom, sa Vidinom, koji su i tekako zainteresovani. Između ostalog, grad Vidin je i sam prihvatio da bude upravo sedište. Želimo da promovišemo decentralizaciju, da malo izađemo iz velikih centara Sofije poput Beograda i upravo EGTC pruža priliku ljudima koji žive u pograničnim regijama da na ovakav način ostvaruju svoje interese i u Evropi je to tekako dobro prepoznato upravo kroz fondove koje Evropska unija izdvaja za razvoj prekograničnih regiona. Samo da vas podsjetim da 40% stanovništva Srbije živi u pograničnim regionima, a da upravo na granicama Srbije i Bugarske postoji i egzistira jedan euroregion, dakle euroregion Nišava koji je aktivan u ovih poslednjih 10 godina i to jasno pokazuje dakle, svoje tendencije sa namerom da upravo iskoristi sve mogućnosti koje evropsko zakonodavstvo pruža. Mi smo zato i kapacitete koje imamo kao grad Pirot i koje Evropska unija prepoznaje iskoristili da pokrenemo ovakvu jednu inicijativu. Verujemo da će ova inicijativa biti podržana i od ostalih gradova i sa srpske i sa bugarske strane, sa rumunske strane i grad Kalafat koji je deo Euroregiona Dunav 21. Tako da je ovaj vrlo zanimljiv za Evropu, ali i za nas geostrateški prostor između reke Dunav, reke Nišave i Stare planine.